Dobroveče, ja sam Karolina Bašić. Na početku emisije Kroz grad, događaj koji su obeležili 26. dan aprila. Subotička bolnica dobila 20 kreveta. Donaciju obezbedila Kancelarija za stanovanje, migracije i pomoć grada Minhena. Politehnička škola proslavila rođendan. Budite oprezni prilikom odlaska u prirodu. Krpelji vrebaju. Od sutra počinje merenje prosječne brzine na autoputevima u Srbiji. U opštoj bolnici danas je izvršena primopredaja bolničke opreme, koja je dopremljena iz nemačkog grada Ulma, a donaciju je obezbedila socijalna služba grada Minhena, Kancelarija za stanovanje, migracije i pomoć. Prošle godine 30, a sada još 20 kreveta. Sve je to stiglo kao donacija za subotičku bolnicu, ovaj put iz grada Minhena. Direktor opšte bolnice kazao je da je svaka donacija dobrodošla, budući da su kreveti na većini odeljenja veoma zastareli. Krevetima iz nove donacije popunit će se 4 najugroženije odeljenja, pojasnio je direktor. Moram da kažem da smo i tokom 2017. i tokom sada 2018. dobili značajne donacije koje su nam pomogle u radu i koje su u svakom slučaju ubrzale lečenje i kvalitet lečenja i dijagnostike pacijenata. Dobili smo mobilni rengen, dobili smo krevete, ultrazvučne aparate, dobili smo Holter EKG aparate, tako da svi ti gestovi dobre volje poboljšavaju kvalitet lečenja i nama pomažu u svakodnevnom radu. Sekretarka Sekretarijata za društvene delatnosti u gradskoj upravi Jasmina Stevanović istakla je da saradnja sa Minhenom traje gotovo 2 decenije i da su oni postali pravi prijatelji Subotice. Stevanović iskoristila priliku da se zahvali na donaciji, ali i da pomene druge aktivnosti koje se realizuju zahvaljujući ovom nemačkom gradu. Mi saradnju sa njima ostvarujemo i ne samo na polju donacija, dakle njihovih donatorskih aktivnosti, nego i uopšte u oblasti obrazovanja, socijalne zaštite i zdravstva. Također u oblasti obrazovanja svake godine mi šaljamo decu iz socijalno ugroženih porodica u grad Minhen. Oni su gosti Crvenog krsta u Minhenu i sa organizacijom Pomoć čoveku u nevolji imamo izuzetno veliku i dobru saradnju. Mi tu saradnju negujemo. Saradnja je značajna i donacija je značajna za ovu instituciju koja je prepoznata negde kao jedna od najbitnijih institucija za Severno-Bački region, jer ka njoj gravitira preko 200.000 ljudi godišnje i upravo zbog toga je ova institucija koja je nekako pokazala na pravi način dobru saradnju i dobru sponu gradonačelnika, lokalne samouprave, dakle pokrajine i republike. Kako i ranije najavljeno, i danas je ponovljeno da opštu bolnicu već sledeće godine očekuje potpuna rekonstrukcija. U sklopu Erasmus Plus projekta koji podržava Evropska unija, realizuje se projekat BERA, osnovni obrazovni program za odrasle Rome. A jedna od organizacija koja je učestvovala u kreiranju ovog programa je Subotički Caritas. Precizni podaci o obrazovanju romske populacije u Subotici ne postoje. Ipak, kako kaže Stevan Nikolić, predsednik Edukativnog centra Roma, dobro je to što je inkluzija dece veoma dobra i da se veliki broj njih obrazuje. Problem su odrasli, a na to dolazi i nov problem, a to su povratnici zemalja Evropske unije koji mahom nemaju ni dokumenta i nikad nisu živeli u Subotici. Mi danas imamo 700 dece u osnovnim školama, 70 dece u srednjim školama, 81 dete u pripremnom predškolskom programu. U Subotici postoji lokalni instrumenti za inkluziju romske dece i u obrazovni sistem i u društvo. To su pedagoški asistenti koji imamo 5, 2 su u pripremnom predškolskom ustanovi i 3 u osnovnim školama. Podaci o obrazovanju Roma na nivou Evrope su prilično zabrinjavajući. Čak 20% odraslih Roma su nepismeni, dok 14% dece ne pohađa osnovnu školu. Projekat BERA namenjen je da se pomogne odraslim Romima da nauče da pišu, kao i da se kompjuterski i matematički opismene, istakao je Gabor Ic iz Caritasa, koji je jedna od ukupno 6 organizacija koje su činile projektni tim. Mi sad želimo zajedno sa kolegama, želeli smo da pomognemo ovoj grupi ljudi na taj način da razvijamo jako precizne i takve metode za učenje, čitanje, pisanja, računanja, digitalnih kompetencija koje je njima lako da usvoje ta znanja.
Nove metode učenja sažete su u dve knjige i potpuno su besplatne i dostupne u bazi podataka Erasmusa. Projekat Bera započet je u septembru 2015. godine i traje do avgusta ove godine. Radionicama, takmičenjima, nizom izložbi i sportskim aktivnostima Politehnička škola obeležila je danas Dan škole. Nizu manifestacija danas su prikazane van nastavne i nastavne aktivnosti Politehničke škole. Jedna od njih je maketarstvo, a danas je bila prikazana maketa jednog dela našeg grada. Maketa je započeta pre 3 godine sa ciljem da se stvori nešto što je trajno, što uključuje rad više učenika i nastavnika, ali i da se prikaže šta se sve radi u okviru nastave. Pa imali smo poteškoće zato što maketa je velika, znači morali smo naći i rešenje kako ih čuvati. Znači ona sastoji se od 8 segmenata i svaki segment u stvari kada se rasklopi posebno se čuva. Pripremili smo vitrinu za čuvanje ove makete i kada je ovakva prilika kao što današnji dan, dan škole, onda sastavljamo posebno za ovu priliku. Jeste teško zato što ima puno sitnih detalja, što traži od učenika strpljenja, ali uvek nekako deci je zanimljivo ovo malo drugačije nego uobičajeno, pa se rado uključuju u rad. Među đacima koji su u okviru izložbe fotografija prikazali svoje umeće je i Anja Sesar, učenica 3. razreda. Pa volim fotografiju zato što možemo fotografijom svašta da prikažemo. Možemo svoju maštu na neki način da izrazimo i eto, od prilike. Zbog čega se ti fotografisala baš život ulice? Pa ta tema mi je nekako najviše legla i eto, najviše mi se sviđala. Dan škole uvek je dobra prilika da se posetioci upoznaju sa svim njenim aktivnostima. Ovo je danas jedna lepa prilika da se svi okupimo u Politehničkoj školi. Na jednom neformalnom sastanku kod direktora u kancelariji mogli smo čuti kako je ovo u stvari i zamišljeno kao jedna vrsta i prezentacije Politehničke škole, odnosno da se đacima, deci osnovne škole približe tehničke struke. Nekako se deca plaše toga, ali zaista nema potrebe. Politehnička škola ima dobru saradnju i sa građevinskim fakultetom i oni na ovaj dan danas zaista pokušavaju da to objedine i pokažu svi ima da biti u našem gradu u srednjoj školi isto tako lepo i biti na fakultetu u našem gradu. Politehnička škola je složena i kompleksna, a ono što odlikuje đake i nastavno osoblje jeste kreativnost. Politehnička škola je škola koja neguje kreativnost u svim ovim područjima rada. Arhitekte kreiraju objekte u kojima živimo, drvoprerađivači oblikuju unutrašnji prostor, pejzažnu arhitekturu, grafičari oblikuju grafičke proizvode, a likovni umetnici stvaraju umetnička dela. Sve u svemu, kreativnost je ono što povezuje sve obrazovne profile Politehničke škole. Politehnička škola broji 720 učenika raspoređenih u 36 odeljenja. Ima 4 objekta i 4 područja rada: geodezija i građevinarstvo, šumarstvo i obrada drveta, grafičarstvo i kultura umetnosti i javno informisanje, a nastava se odvija na 3 jezika – srpskom, mađarskom i hrvatskom. Prvomajski praznici će većinu Subotičana izmamiti u prirodu, gde nas osim roštilja, opuštanja i dobre zabave očekuju i krpelji. Da nam ovi paraziti ne bi pokvarili dvodnevni odmor, neophodno je da budemo oprezni. A ukoliko ipak ne uspemo da ih izbegnemo, stručnjaci savjetuju da ih što pre odstranimo. Sa dolaskom proleća i toplijeg vremena počinje i sezona krpelja. Uprkos tretmanu koji se sprovodi ovih dana na teritoriji grada, ukoliko izlazimo u prirodu, važno je da vodimo računa o zaštiti protiv ovih parazita. Neki od načina su samo pregledi tela, kao i korišćenje adekvatnih repelenata u vidu spreja, stika, uljanih rastvora. Naši sugrađani su svesni da treba da se zaštite od ovih malih napasnika. Pa poznato je da krpelji napadaju u ovom periodu, pogotovo ako su neuredna dvorišta ili ovdje gde se krećemo, travnate površine. Znači, pa kao prvo preventiva, ne sedam nigde dole. Pa s dugačkim rukavima se oblačim i kao što je nekad bilo, tako je valjda i sada. Pa iskreno, baš ne zalazim mnogo na mjesto da bi mogla dobiti krpelja, ali šta znam, ne znam šta bi to mogla pomoći, neke kreme ili čarape, neke duže malo i to. Da, štitim djecu, ne dajem da idu na travu i tako to. To je to za sad. Pa ne, štitim se. Nažalost, slabo izlazimo ovako po parkićima i to, pa...
Pa ne, nemam potrebe, živim na prozici, tako da ne dolazim u dodir sa nekim visokim travama, nemam ljubimce. Na teritoriji Vojvodine samo je jedno značajno oboljenje koje se širi putem ujeda krpelja, a to je lajmska bolest. Ukoliko je zaražen nekim mikroorganizmom, krpelj kada se hrani krvlju može da ga prenese u naš krvotok. Ako primetimo krpelja na telu, izuzetno je važno da ga što pre odstranimo i obavezno pratimo tu regiju tela u periodu od 3 do 32 dana, jer može da se javi karakteristično crvenilo. Koliko smo već uočili krpelja našem organizmu, najbolje da ga odstranimo i to odmah. Da bi to uradili, treba da imamo odgovarajuću pincetu, da uhvatimo polako krpelja i da ga izvlačimo ravnomernom silom napolje iz naše kože. Međutim, ukoliko čak i nemamo za to specijalno namenjenu pincetu, može i obična pinceta, malo je teže, ali treba biti relativno spretan i to može da se uradi. Naravno, prvi put je uvijek teško, već drugi, treći put je lakše. Ovo govorim iz tog razloga jer ljudi često to ne urade, nego narednog dana odlaze kod lekara. Recimo, popodne ili uveče smo primetili krpelja, tako da ostavimo to za naredni dan. I tada gubimo dragoceno vreme. Sa svakim satom boravka krpelja na našem organizmu raste verovatnoća da će, ukoliko je zaražen sa nekim mikroorganizmom, taj mikroorganizma dospeti u naš krvotok. U prvom stadijumu lajmska bolest je izlečiva u 100% slučajeva, jer je reč o bakterijskoj infekciji koja se leči antibioticima. Drugi stadijum, ukoliko je izostalo lečenje u prvom, uključuje niz komplikacije u vezi nervnog sistema, zapaljenja velikih zglobova, a najgore je zapaljenje srčanog mišića, kada mogu da nastanu velike aritmije i ponekad dolazi do smrtnog ishoda. Prvi slučajevi lajmske bolesti u našoj zemlji zabeleženi su 1987. godine, a već sljedeće godine i na teritoriji Vojvodine. Od sutra u Srbiji počinje merenje prosečne brzine vožnje na svim deonicama autoputeva, a saobraćajna policija počinje da kažnjava sve koji makar i za 1 km prekorače dozvoljenih 120 km na čas. Kamere javnog preduzeća Puteva Srbije instalirane su na svim za to predviđenim mestima, a brzina će se meriti na osnovu vremena prolaska od jedne do druge naplatne rampe. Vozačima sa srpskim tablicama, kojima se brzina kojom su se kretali ne uklopi u propisanu, kazna će stići na kućnu adresu, ali će svaki vozač podatak o prosječnoj brzini kojom se kretao moći da vidi na računu na naplatnoj rampi. S druge strane, stranci će saobraćajna policija zaustavljati odmah na naplatnoj rampi, a oni će morati da plate kaznu kod najbližeg sudije za prekršaje. Vozači koji na autoputevima budu ipak vozili brže nego što je u proseku dozvoljeno, čekaju kazne. Za vožnju brzinom od 120 do 140 km na sat sleduje novčana kazna u visini od 3000 dinara, dok će za vožnju brzinom od 141 do 150 km na sat morati da plate kaznu od 5000 dinara. Sa 10.000 dinara bit će kažnjeni oni koji voze brzinom od 151 do 160 km na sat, a kazna od 10.000 do 20.000 dinara bit će predviđena za vožnju brzinom od 161 do 180 km na sat, plus 3 negativna poena i mjesec do 12 mjeseci bez vozačke dozvole. Za divljanje autoputevima brzinom od 181 do 200 km na sat kazna iznosi od 20 do 40.000 dinara, uz dan do 30 dana zatvora, 6 negativnih poena i 3 do 12 mjeseci bez dozvole. Od 100.000 do 120.000 dinara morat će da izdvoje na ime kazne oni koji voze od 201 do 220 km na sat, a sleduje im i od 15 do 60 dana zatvora, ali i 14 negativnih poena i 8 do 12 mjeseci bez dozvole. Na kraju za vožnju bržu od 221 km na sat novčane kazne nema, ali je predviđena zatvorska kazna u trajanju od 30 do 60 dana, uz 15 negativnih poena i oduzimanje dozvole na period od 9 do 12 mjeseci, prenosi RTV. Zbog radova na vodovodnoj mreži sutra od 8 do 10 časova doći će do prekida vodosnabdevanja ulicama Vase Stajića, Vuka Karadžića, na delu od Vase Stajića do Pančevačke i Jumatije Korvina, na delu od Vase Stajića do Zmajovine.
a zbog radova na elektroenergetskim objektima sutra od 9 do 12 časova strujanje će biti na Beogradskom putu od broja 182 do 206, od 9.15 do 10.15 na Trgu Slobode 1, Gradska kuća, u delu Štrosmajerove kućni brojevi 3, 6, 7, 8, 9 i 10, delu Petra Drapšina kućni brojevi 1, 2 i 4. Od 10.30 do 12.30 na početku Braće Radić parna strana od kućnih brojeva 4 do broja 14. Potom Age Mamužića, Albe Malagurskog, delu Štrosmajerove parna strana od kućnih brojeva 12 do broja 18. Maksima Gorkog 14. Trg Slobode brojevi 3, 5 i 6. Od 8 do 11 časova strujanje će biti na Paliću, ulici Jorgovanska, Panonska, Lovačka, Sutjeska, 40. Nova i Palmina u okolini, a od 9.15 do 14 časova u Staroj Moravici, ulicama Železnička, Husarska, Kudeljarska, kraj Košut Lajoša, deo Bagremove i deo Beogradske. U nastavku emisije Kroz grad slede i vesti iz sporta. Plavi golubovi ostaju neporaženi i nakon trećeg kola play-off faze takmičenja Super lige Srbije. Pred više od 1000 ljudi fudbaleri Spartaka slavili su protiv Napretka rezultatom 2-1 i tako pokazali da su jedan od najozbiljnijih kandidata za kvalifikacije koje vode u evropska takmičenja. Čestitam Spartaku na pobedi i želim im sreću u nastavku. Play-off sad imaju već jako dobru poziciju i trebalo bi da to iskoriste. Mi smo bili dobri u velikom delu ove utakmice, pogotovo u prvom poluvremenu. Napravili smo nekoliko grešaka iz kojih, koje nismo smeli da pravimo u naših 30 metara, iz kojih smo dobili ta dva gola. S druge strane, mnogo šansi smo napravili, pogotovo u prvom poluvremenu. Nismo imali sreće da to realizujemo, pa čak ni penal. I onda je normalno da utakmicu izgubiš. Gledaoci su imali priliku da gledaju pravi napadački fudbal. Oba tima su igrala veoma ofanzivno, a šanse su se ređale iz napada u napad na obe strane. Domaćini su poveli u 15. minutu iz brze akcije. Savković je centrirao, Šimura je kasnio, ali to ispravlja Čečarić na drugoj stativi i postiže pogodak za 1:0. Nakon vođstva, plavi su prepustili gostima inicijativu na terenu, što su Kruševljani koristili i nizali šansu za šansom. Najbolja prilika usledila je u 39. minutu, kada je dosuđen penal u korist Napretka. Jedanaesterac je izveo Vukanović, ali Ostojić čita njegovu nameru i sprečava gostujuću ekipu da stigne do izjednačenja. Drugo poluvreme je nastavljeno u istom ritmu, otvoreno na obe strane. U 54. minutu Subotičani uvećavaju svoju prednost. Nakon nepropisnog starta golmana Petrovića nad Nikolićem, glavni sudija Lukić pokazao je na belu tačku, a za razliku od gostiju siguran je bio Mile Savković. U 70. minutu, posle gužve u 16-tercu, najviše u skoku bio je Ndiaye i tako postavio konačnih 2-1. Zaista to prvo poluvreme nismo mogli nikako da uspostavimo ritam, pogotovo u sredini terena. Znali smo da ta dva dana kraće pauze koliko smo imali u odnosu na ekipu Napretka, da će nam malo predstavljati problem jer nemamo mnogo igrača da rotiramo, tako da smo izašli sa nekim istim sastavom sa kojim smo izašli protiv Vojvodine i to se osjetilo u prvom poluvremenu, pogotovo u sredini terena, nismo imali nikakvu kontrolu igre. Desile su se neke šanse koje su desile, što kaže Miša, imali su i penal, imali su i stativu, imali su neke šanse, do duše mi smo ove naše iskoristili. Fudbaleri Spartaka su ovom pobedom učvrstili svoje mesto na tabeli u odnosu na Voždovac, koji je u zaostatku 4 boda i približavaju se drugoplasiranom Partizanu. Sledeću utakmicu Spartak gostuje Čukaričkom u nedelju 29. aprila sa početkom od 19 časova. Da pogledamo kakvo nas vreme očekuje sutra. Meteorolozi za sutra najavljuju nekoliko stepeni nižu i prijatniju temperaturu uz umerenu oblačnost sa sunčanim intervalima pre podne, a popodne sunčano. Duvaće slab severni i severoistočni vetar, pritisak je malo iznad normale. Minimalna temperatura je 11, a maksimalna do 23 stepena. Poboljšanje biometeoroloških prilika doprineće smanjenju tegoba kod većine hroničnih bolesnika. I za sunopre se savjetuje asmatičarima u prepodnevnim satima.
kao i cerebrovaskularnim bolesnicima. Neraspoloženje i smanjenje radne sposobnosti su mogući kod osetljivih osoba. Povećana pažnja se preporučuje učesnicima u saobraćaju. Još jednom najvažnije vesti. Subotička bolnica dobila 20 kreveta. Donaciju obezbedila Kancelarija za stanovanje, migracije i pomoć grada Minhena. Politehnička škola proslavila rođendan. Budite oprezni prilikom odlaska u prirodu. Krpelji vrebaju. Od sutra počinje merenje prosječne brzine na autoputevima u Srbiji. Prošetali smo kroz grad i ovog četvrtka. Ukoliko ste nešto propustili, posjetite naš sajt tvsubotica.com. Prijatno večer.